Fondacija Ana i Vlade Divac podržala je 7 omladinskih projekata formalnih i neformalnih grupa mladih od 15 do 30 godina iz Prijepolja. Projekti imaju za cilj poboljšanje života mladih u oblastima sporta, zdravlja, obrazovanja, aktivizma i volonterizma. Za ovu namjenu Divac fondacija izdvojila je ukupno 357.000 dinara bespovratnih sredstava. Kako bi uključili mlade u proces lokalnog razvoja i unapredili njihove živote, pre svih mladih u ruralnom delu opštine, Fondacija Ana i Vlade Divac podržala je 7 projekata formalnih i neformalnih grupa kroz dodelu bespovratnih sredstava projektima koje pokreću i vode mladi. Pojedinačni iznos odobrenih sredstava kreće se od 25 do 75.000 dinara. Mi mladi Saravana aplicirali projekat za izgradnju koša u kojoj će mladi omladina i stari koristiti u dalje svrhe. Za ovaj projekat smo aplicirali sa projektom teretana na otvorenom u selu, to smo hteli za selo Babine, Donje i Gornje Babine, nešto da uradimo za omladinu tog sela. U projektu se radi o tome da želimo da označimo stazu od centra Kamene Gore. Od centra Kamene Gore do Svetog Bora na Kamenoj Gori i posle dalje za stazu ka Jabuci. Od ove godine fondacija ima novi koncept dodele sredstava, pa su u 5 gradova određeni Divac omladinski centri. U Prijepolju je taj posao poveren nevladnoj organizaciji Nova vizija. Mi smo kompletan proces, izbor članova Divac omladinskog odbora, izbor mladih ljudi do 30 godina koji su sami sproveli ceo proces raspisivanja konkursa, izbor samih projekata. Ove godine na konkurs je stiglo 12 prijava. Kako nije bilo dovoljno novca da se podrže svi pristigli projekti, članovi odbora Divac omladinskog fonda odabrali su njih 7. Težili smo da unapredimo sve sfere života mladih u Prijepolju, pa smo najviše odobrili projekte od značaja za mlade iz ruralnih područja. Za razliku od prethodnih godina, kada je lokalna samouprava iz svog budžeta izdvajala značajan deo novca za podršku projektima Divac omladinskog fonda, ove godine ta podrška je izostala. Tokom protekle 4 godine, Fondacija Ana i Vlade Divac na teritoriji opštine Prijepolje podržala je ukupno 42 projekta, za čiju namenu je izdvojeno skoro 4 miliona dinara.